Dragi učesnici nagrade Mlade publike 2021. pozdravljam vas ispred Filmskog centra Crne Gore, koji je počasni partner Evropske filmske akademije i ovog jako lijepog i značajnog programa. Filmski centar Crne Gore podržava filmske stvaraoce u Crnoj Gori, finansira crnogorsku kinematografiju i predstavlja je u inostranstvu, kreira najbolje moguće uslove za privlačenje inostranih produkcija da snimaju na prelijepim lokacijama u Crnoj Gori, kreira programe podrške i digitalizacije bioskopa u Crnoj Gori. Pored svega pomenutog, Filmski centar Crne Gore veoma posvećeno radi na edukaciji djece i mladih u Crnoj Gori, jer smo svjesni da bez filmski pismenog društva nema ni zdrave i održive nacionalne kinematografije. Vi ste već sad vični kreiranju raznih audiovizualnih sadržaja na vašim mobilnim telefonima i pri čemu koristite filmski jezik kada toga niste ni svjesni. Upravo zbog toga je veoma značajan i ovaj projekat Nagrade Mlade publike, budući da vam Evropska filmska akademija pruža na uvid najraznovrsnije evropske filmove koje vi gledate, o njima razmišljate, njih analizirate i kreirate sobstvene kriterijume na osnovu kojih vi odlučujete u stvari i o najboljem filmu. Ove godine je bilo više od 3.500 učesnika u programu Nagrade Mlade publike, među kojima više od 100 mladih i djece iz Crne Gore. Mi smo jako ponosni zbog toga jer to je još jedan od dokaza da radimo jako dobre stvari i da mladi u Crnoj Gori jesu željni kvalitetnih filmskih programa i projekata. Nastavit ćemo da podržavamo programe filmske edukacije i u budućnosti i nadam se da ćemo se već u narednoj godini naći u nekom od bioskopa u Crnoj Gori gdje će vaše filmsko iskustvo biti kompletno. Do tada vas srdačno pozdravljam.